Domaći radio. Budi informiran. Danas nastavljamo projektne aktivnosti stručnog osposobljavanja mladih za inkluziju i inkluzija za mlade. Riječ je o projektu podržanog kroz Erasmus Plus program koji udruge gluhih i nagluhih provodi od siječnja. Danas, odnosno još jučer smo stigli u naš grad i danas započinjemo, smo imali formalno otvaranje projekta i započeli sa aktivnostima. Imamo osobe koje rade s mladima kroz formalno i neformalno obrazovanje iz 7 zemalja, Španjolske, Slovenije, Latvije, Cipra, Rumunjske, Hrvatske i Italije. Trenutno provodimo upoznavanje s programom, s očekivanjima sudionika i provodimo određene metode da se sudionici bolje upoznaju i da razvijemo povjerenje u grupi. Popodne sudionici idu na lov na blago kroz Novu Gradišku. Na taj način očekujemo da će upoznati i lokalno okruženje i lokalnu zajednicu, stanovnike lokalne zajednice i doći u interakciju s njima, povećati svoju interkulturnu kompetenciju na taj način, a za kraj dana imamo prezentaciju rezultata istraživanja o tome koje su skupine, odnosno pojedinci, na neki način najmarginaliziraniji u njihovim društvima, u njihovim lokalnim zajednicama, koje su to skupine koje bivaju isključene ili diskriminirane. Za kraj dana, navečer, imamo prvu večer interkulturnih prezentacija. Još ne znamo koje će se zemlje večeras predstaviti, ali vjerujemo svakako da će biti zabavno, da ćemo otkriti nešto novo jedni od drugima, a i o samima sebi. Pushing specific parts on your body in order to create relaxation. And it presses in order to make circulation more fluid. And this can cure disease in time. It's really interesting. And also with stones and amethyst, and they can find other students. I'm studying primary education and I came here because I want to embrace myself and be more confident and meet new people. And in Nova Gradiška, which is a town that inclusion and exclusion are very separated and important things, I would like to be with people that need the same things that I need and be and connect to these people and other young and other people which are young. You like Croatia? I like Croatia very much, and with this project I will like it more, and I will search things that I've never seen before. Domaći radio. Budi informiran.